Cijenjeni gledatelji, u nastavku, kao što sam rekao, kolegica Almira Šehić bila je na Trgu Slobode, a sada je već, ako se ne varam, u Narodnom pozorištu Tuzla. Riječ je o Tuzlanskim pozorišnim danima. Petak je. Idemo dalje sa predstavama. Šta se zbiva, Almira? Siguran sam da imaš puno više informacija nego ja odavde iz studija. Izvoli. Prije svega, još jedan put srdačan pozdrav. Ovoga puta, kao što si i rekao, Zlatane, iz Narodnog pozorišta Tuzla, najstarijeg profesionalnog pozorišta u Bosni i Hercegovini. Premijerom predstave Hamlet Vilijama Šekspira u režiji Zlatka Pakovića večeras će započeti 27. Tuzlanski pozorišni dani. Ovo je manifestacija koju tuzlanska publika s radošću iščekuje svake godine, ali ne samo tuzlanska publika, nego i glumci i pozorišni radnici iz cijelog regiona koji sa velikim zadovoljstvom ovu manifestaciju pohode od 1988. kada je zapravo rođena ideja o tuzlanskim pozorišnim danima na obilježavanju 90 godina tog prvog profesionalnog pozorišta u Bosni i Hercegovini, našeg dragog Tuzlanskog narodnog pozorišta. I ovi 27. Tuzlanski pozorišni dani svojevrstan su podvig. Zašto? Zato što se organiziraju u ovim pa skoro nemogućim uslovima pandemije COVID-19, ali uprkos svemu tome imamo 10 fantastičnih predstava i čak 3 premijere. Sa mnom u društvu je Mirza Ćatibušić, direktor Narodnog pozorišta Tuzla, kojem evo želim dobroveče i čestitke na ovom, pa slobodno možemo reći, svojevrsnom podvigu. Hvala vam lijepo. Nismo mogli ni zamisliti bolji uvod od svega toga što ste rekli. Zaista, Tuzlanski pozorišni dan je 27. po redu ove godine u jednim vrlo vanrednim okolnostima, ali evo, vanredne su nam okolnosti već 2 godine. Čini mi se da smo svi našli nekako način da funkcionišemo, ali bez obzira na sve potrebna je jedna volja, jedan umjetnički revolt prema cijeloj toj situaciji i to zapravo ova postavka od 10 predstava i čak 3 premijere govori najviše o tome. Naši dragi prijatelji iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Mađarske predstave koje dolaze u Tuzlu pokazali su isto tako da možemo zajedno pobijediti sva ograničenja, a u isto vrijeme voditi računa o sebi i biti odgovorni. Tako je. Možemo slobodno reći da se radi o jednom revijalnom, prijateljskom događaju i svi, evo da kažem, i glumci i reditelji koji dolaze su zapravo prijatelji Narodnog pozorišta u Tuzli, je li tako? Tako je. Cilj je da tuzlanskoj publici dovedemo neka druga lica, neke druge pozorišne izraze, neke druge pozorišne estetike i u tom smislu zapravo i leži najveći kvalitet tuzlanskih pozorišnih dana. U 10 dana publika će vidjeti najrazličitije pozorišne predstave koje će sasvim sigurno zadovoljiti i najšire ukuse naše publike, a isto tako prilika je to da se i mi pozorišni radnici okupljamo, da razmjenjujemo i informacije i ideje, da na neki način zajednički planiramo naše djelovanje na bosansko-hercegovačkoj pozorišnoj sceni, što je sasvim sigurno jako važno, pogotovo u ovim vremenima koja predstavljaju jedan izazov, posebno za pozorišnu djelatnost koja je direktno pogođena pandemijom, odnosno mjerama koje se nameću, jedna vrsta umjetnosti koja počiva na fizičkom kontaktu, na kontaktu između ljudi, glumaca na sceni, glumaca sa publikom i tako dalje. Nisu baš dobra vremena za pozorište, ali pozorište je kroz istoriju pokazalo da opstaje i da preživljava uprkos svemu. I evo, ovakvim stvarima i mi doprinosimo tom dojmu. Spomenuli smo bogat program, 10 predstava, 3 premijere. Sve 3 premijere zapravo su, pa možemo slobodno reći, domaće predstave, jedna je koprodukcijska.
Tako je, mi večeras reviju otvaramo premijerom predstave Hamlet, koju je za tuzlansku publiku režirao Zlatko Paković. Zatim, kao što ste naveli, 16. imamo premijeru koprodukcijske predstave Viđenje Isusa Krista u kasarni VP2507, koju smo radili zajedno sa našim pozorišnim prijateljima iz gradskog kazališta Joza Ivakić iz Vinkovaca. To je trebalo, naravno, da bude ona čistokrvna koprodukcija u kojoj su trebali da učestvuju i naši glumci i tako dalje. Međutim, ta se predstava realizirala u vrijeme kad su granice bile zatvorene, tako da smo, evo, ipak uspjeli i tu da pobjedimo, da sklopimo tu predstavu. Naš Denis Hadžić komponovao je muziku, Vesna Teodosić asistirala je na kostimu, tako da time smo dali nekako svoj pečat svemu tome. I za kraj 18. decembra imamo premijeru predstave za djecu Snjeguljica i čudno gledalo, kojom Midhat Kušljugić obilježava 25 godina umjetničkog rada. Midhata Kušljugića svi znamo kao vrsnog glumca iz ansambla Narodnog pozorišta Tuzla, ali svakako i kao izvrsnog tekstopisca, reditelja, i obično znamo i koji pratimo predstave u Narodnom pozorištu da kada Mido nešto radi, to mora biti osvježavajuće i dobro. Pa tako vjerovatno i ova dječja predstava, i evo prilike da pozovemo mališane. Tako je, sve ste u pravu. Ja bih samo dodao na to da ovom prilikom našem dragom kolegi čestitamo 25 godina sjajnog umjetničkog angažmana i požrtvovanosti na našoj sceni. Osim predstava, tu je i izložba fotografija Darija Matića, svih predstava Narodnog pozorišta Tuzla, ali i promocija knjige našeg premijera, je li tako? Tako je, promocija knjige premijera profesora Kadrije Hodžića. Čast nam je i zadovoljstvo evo što smo uspjeli dodatno obogatiti program i nekim pratećim sadržajima, tako da vjerujem da će publika, pored dakle predstava, imati priliku da konzumira još neke sadržaje koji će, vjerujem, biti po ukusu i mjeri. A večeras Hamlet Williama Shakespearea, 10. djelo Shakespeareovo koje se postavlja na scenu Narodnog pozorišta Tuzla, jedno najobimnije, 400 stoljeća staro djelo koje je i danas vrlo aktuelno. Tako je, djelo staro 400 godina, a još se nije pojavio niko ko bi to bolje rekao od Shakespearea, i zbog toga je to djelo bezvremeno i zbog toga mu se uvijek vraćamo. Djelo koje pozorišni ljudi, kojim pristupaju sa jednom dozom iznimnog poštovanja, i da biste se bavili Shakespeareom u jednom ozbiljnom smislu, kako vjerujem da mi u prethodna dva mjeseca na čelu sa Zlatkom Pakovićem zaista i jesmo, mora se stvoriti dobra atmosfera u samom timu, ali isto tako i mora iza svih nas biti jedan dobar kontinuitet u radu, kako bismo se sa jednim takvim dijelom uspjeli uhvatiti u koštac i iz njega i sebe izvući ono najbolje. Nećemo više otkrivati. Hvala Mirza na razgovoru. Hvala. Mnogo sreće večeras na ovoj zahtjevnoj predstavi. Hvala puno. Hvala. A svakako Tuzlanski pozorišni dani i ansambl Narodnog pozorišta Tuzla uopšte imaju svoju publiku. Zato ukoliko niste zauzeli svoje mjesto u publici na večerašnjoj premijeri Hamleta u režiji Zlatka Pakovića, onda predlažemo da se pobrinete da rezervišete svoje karte na vrijeme, jer je druga premijera 15. decembra. Još uvijek nije kasno. Sutra dočekujemo goste iz Sarajeva, potom dolaze gosti iz Mostara, onda nova premijera koprodukcijskog projekta, a Tuzlanski pozorišni dani završavaju 20. decembra gostovanjem predstave Metoda Hrvatskog kazališta Pečuh u režiji još jedne prijateljice Narodnog pozorišta Tuzla, rediteljice Nine Kleflin. Nadamo se, poštovani gledaoci, da ćete biti dio ove predivne priče koja se, evo, ove godine zove 27. Tuzlanski pozorišni dani. Za sada toliko. Vraćamo se mi ponovno u studio. Hvala, Almira.